Dobro večer. Pratite Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. U fokusu dana bile su ove vijesti i teme. Schmidt proširio nadležnosti memorijalnog centra u Srebrenici te najavio izradu registra ratnih zločinaca i zabranu njihovog imenovanja na funkcije. Neću očekivano čekati, u dogledno vrijeme ću morati djelovati. Ministarstvo privrede potpisalo ugovore sa 124 privrednika, vrijednosti oko 3,5 miliona maraka poticajnih sredstava. Ovo je jako dobra stvar što se radi na ovaj način. U Bosanskom Petrovcu evocirane uspomene na jednu od najslavnijih akcija Petog korpusa. Nezapamćeno nevrijeme koje je jučer zahvatilo Bosansku Krupu prouzrokovalo manju materijalnu štetu na stambenim objektima i automobilima. Bilo je kao u onim filmama apokalipse. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Christian Schmidt, danas je ponovo upotrijebio bonske ovlasti i donio odluke koje se odnose na djelovanje memorijalnog centra Potočari. Njime će se omogućiti daljnje širenje aktivnosti vezanih za sjećanje na genocid, ali jako važno je i ono što je najavio, a to je da će u narednom periodu biti izrađen registar osuđenih za genocid, zločine protiv čovječnosti i ratne zločine, te da će im biti zabranjeno imenovanje na javne funkcije ili dodjela nagrada i odlikovanja. Na održanoj preskonferenciji na 20-godišnjicu centra Christian Schmidt, visoki predstavnik u BiH, donio je odluke koje će omogućiti Memorijalnom centru Srebrenica Potočari da se dalje razvije i širi aktivnosti koje su važne za sjećanje na genocid. Biće proširen centar Instituta za istraživanje i edukaciju, a koji će uključivati angažman međunarodnih timova koji će se sastojati od iskusnih stručnjaka i eksperata za genocid. Zajedno sa čelnicima centra, moja vizija daljeg razvoja je ne samo da vršimo komemoraciju koja je bitna, nego da pristupimo obrazovanju mladih generacija u Europi, rekao je Schmidt. Prvo će se omogućiti Memorijalnom centru Srebrenica Potočari da dalje razvija i širi svoje aktivnosti, posebno one koje su važne za sjećanje na genocid, kako bi se spriječilo njegovo poricanje, revizionizam, kako bi se osigurala prevencija ponavljanja kršenja ljudskih prava i doprinijelo dalje pomirenju. Dodao je da na ovom neće stati, odnosno da u svojim ladicama ima još jedan set odluka. Pozvao je vlasti u Bosni i Hercegovini, međunarodnu zajednicu, da u svoje ruke uzmu stvari, ako bude prepreka, spreman je staviti na njih svoj potpis. Ovo se odnosi na integraciju, unošenje podataka u krivične evidencije ljudima koji su osuđeni za genocid, zločine protiv čovječnosti i ratne zločine od međunarodnih sudova i Haškog tribunala. Druga odluka se odnosi na zabranu izbora i imenovanja na javne funkcije svih osoba koje su osuđene za genocid, ratni zločin i zločin protiv čovječnosti, kao i zabranu dodjele nagrada i odlikovanja tih lica. Neke stvari će uslijediti, uključujući i aktivnosti koje se tiču ostvarenja štete i naknade za žrtve genocida i ratnih zločina, rekao je Schmidt. Moram zadržati ovo još jedno vrijeme za sebe i mogu vam samo reći da se unutra je sadržano ono sve što o čemu smo pričali, što vas zanima, tako da se radi o vrlo ozbiljnim naporima koji su uloženi u sve to i bojim se da neću očekivano čekati, u dogledno vrijeme ću morati djelovati i potpisati djelovanje. Na pitanje novinara da li ima ikakvih odluka vezanih za Milorada Dodika u tim dokumentima, rekao je kako danas razgovara na tlu RS-a i da bi volio da se stvarima pristupa na ozbiljan i odgovoran način. Povodom obilježavanja 20. godišnjice od osnivanja Memorijalnog centra u Srebrenici, danas se prisutnima u Potočarima obratio i bivši američki predsjednik Bill Clinton. Pored ostalog je poručio da, dok se prisjećamo više od 8.000 muškaraca i dječaka ubijenih u genocidu u Srebrenici, najveća počast koju im možemo odati je da izgradimo budućnost vrijednu sjećanja na njih. U ime vlade Unsko-sanskog kantona događaju su prisustvovali Esad Bašagić, ministar za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida, Dragan Polimanac, ministar pravosuđa i uprave i Senad Dizdarić, ministar građenja, prostornog uređenja i zaštite okoliša. Vlada ovog kantona poštuje i podržava rad ove institucije, koja 20 godina predano radi na čuvanju i širenju istine o genocidu zbog žrtava preživjelih i budućih generacija.
Mi u Krajini srcem smo i Srebreničani, istakli su danas članovi delegacije Unsko-sanskog kantona. U isto vrijeme u Brčkom, u dvorištu porodične kuće Nebojše Mraovića, ekshumirani su nekompletni posmrtni ostaci jedne žrtve proteklog rata. Radi se o žrtvi bošnjačke nacionalnosti, najvjerovatnije sa područja Srebrenice, pretpostavljaju u Institutu za nestale osobe. Zbog ovog slučaja otvorena je i istraga od strane nadležnog tužilaštva. U nastavku dnevnika vraćamo se vijestima iz kantona. U zahtjevna vremena za poslovanje svaka podrška privrednicima je više nego dobrodošla. Kako bi im olakšalo, kantonalno ministarstvo privrede u posljednje 3 godine kroz svoj budžet direktno plasira sredstva u cilju osiguranja većeg razvoja i konkurentnosti na tržištu. Njih 124 potpisalo je danas ugovore za fond od skoro 3,5 miliona maraka, koji će u konačnici, odnosno sa sredstvima privrednika, značiti skoro 12 miliona koji će biti uloženi u domaće firme. Iz resornog ministarstva najavljuju i mogućnost dodatnih sredstava, jer se sve više povećava broj zahtjeva. Skoro 3,5 miliona maraka podijeljeno na privredne subjekte u svih 8 općina Unsko-sanskog kantona. Najviše su dobili privrednici u Cazinu, 600 hiljada i u Velikoj Kladuši preko 800 hiljada maraka, od koji su neki po prvi put aplicirali, dok drugi od početka prate ovaj program. 40 hiljada maraka sam dobili ove godine, prošle 50 i pretprošle 50. Zahvalio bih se vladi kantona, ministarstvu privrede. Ovo je jako dobra stvar što se radi na ovaj način. Vidjeli ste sami na sredstva koja mi dobijemo faktički 3-4 puta, mi više ulažemo na tome dijelu. Prvi put smo ove godine se odlučili, odnosno građevina kao takva i nije bila do sada, se mislim još prošle godine da isto bila, zastupljena uopće u ovim javnim nabavkama. Tako da smo ove godine aplicirali, nije bilo nikakvih problema, a naravno ako je firma uredna, nema nikakvih problema ni kod samog dobijanja sredstava. Ovaj put ćemo dobiti maksimalno, to je 40.000 maraka koji ćemo iskoristiti za kupovinu novog bagera, tako da će naše učešće biti puno više, ali eto, ove godine smo se tako odlučili na takav korak. Kada je u pitanju budžet za ovu godinu, Ministarstvo privrede raspodijelit će 6 miliona maraka kroz nekoliko javnih poziva. Danas imamo uslužne djelatnosti koje se bave proizvodnjom i proizvodno-uslužne djelatnosti gdje potpisujemo evo danas ugovore. U narednom periodu idemo sa potpisivanjem ugovora obrta gdje će biti vrlo brzo i taj korak, a potom idemo sa turizmom, odnosno ugostiteljstvom, novoosnovani i start-up. I ove godine Skupština Unsko-sanskog kantona je donoseći budžet Unsko-sanskog kantona 2023. godinu planirala značajna sredstva za podršku privredi. Rezultat je to naših kontinuiranih nastojanja da podržimo privrednike, da ojačamo, osnažimo privredu, da učinimo je konkurentnijom. I mogu reći evo s ponosom da i ovoj godini imamo zaista značajan interes. Taj interes je i ove godine veći nego što je bio u prethodnom periodu. Na svaku marku koju su dobili, privrednici će uložiti 3 dodatne, čime svojim firmama osiguravaju nove mašine, proizvodne pogone ili drugu vrstu potrebnih alata. Koliko god dobili sredstava u vremenu skupih energenata i visokih troškova proizvodnje, to im je vjetar u leđa. Istakli su danas tokom potpisivanja ovih ugovora. Nezapamćeno olujno nevrijeme koje je jučer u poslijepodnevnim satima zahvatilo Bosansku Krupu prouzrokovalo je manju materijalnu štetu na stambenim objektima i automobilima. Iako ovdje egzistira veliki broj poljoprivrednih proizvođača, još uvijek nije stigla ni jedna prijava o eventualnoj šteti. Grad koji je jučer bio prekriven ledom danas se vraća u normalno stanje. Iako je nevrijeme trajalo nepun sat, snažan vjetar praćen gradom polomio je brojna stabla koja su još jučer uklonjena sa saobraćajnica. U toku prije podneva u gradskoj upravi primljeno je 6 prijava o materijalnoj šteti, uglavnom na stambenim objektima. Sve to trajalo kod nekih 45 minuta. Bilo je kao u onim filmama apokalipse, otprilike. Neke značajne velike štete za sada nema. Odnosno, nismo obavješteni još uvijek. Juče su odmah naše sve raspoložive službe izašle na teren. Zasjedao je štab civilne zaštite, jutro su ekipe na terenu također da se sumiraju te štete poslije noći i imamo nekoliko prijava štete za sada.
Osim polupanog crijepa prozora te polomljenih stabala, građani su prijavljivali plavljenje objekata koje je uzrokovano oborinskim vodama. To je strašno bilo, i led i snijeg. Ovo je čisto ta promjena klime, šta je, do čega je, ali uglavnom ljudi su svaku štetu koju trebaju da namire, oni ovdje nemaju. Ja sreće živim vani. Treba ljudima iskrena pomoć ako nešto prijavi i tako. To je bar moje mišljenje. Bilo je znači puno leda? Bilo je puno leda i to krupni komada, a to se sve složilo na neki 40 cm. Znači, sve je pobijelo kao da je zima. Mnogo ovdje čujem da je 3 auta razbilo šajbe. I poplava bilo po gradu, nismo mogli proći, toliko je nevreme bilo. Pa da, voda se izlila. Moramo se spremati za ove klimatske promjene. Pa što ćeš, ništa, tako je to. Bilo si nedavno, baš ome kolegije, kuću bilo poplo 4 cm u kući. Ona prije kad je poplava. I sad je bilo ušlo, ali malo. Klimatske promjene osjete se u svakom dijelu svijeta, pa tako i ovdje u Bosanskoj Krupi, u kojoj su građani već drugi put u ovoj godini osjetili snagu i nepredvidivost prirode. Nažalost, štetu od majskih poplava još nisu sanirali. Što se tiče decembarskih poplava, štete su isplaćene u visinu 75% od procijenjene štete, što je super s obzirom da je ovo prvi put, dakle, od rata pa na ovam, da su isplaćene uopšte neke štete za stanje prirodne nesreće. Štete od majskih poplava građani Bosanske Krupe još uvijek nisu naplatili, a već su ih dočekale nove nevolje izazvane vremenskim nepogodama. Na području ove općine egzistira puno poljoprivrednih proizvođača, od kojih još uvijek nije stigla ni jedna prijava o eventualnoj materijalnoj šteti. Sud Bosne i Hercegovine odbacio je u potpunosti optužnicu državnog tužilaštva protiv Ferida Buljubašića, Ahmeta Sejdića te još 11 pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine za ratni zločin koji se prema navodima optužnice dogodio u Jošanici kod Foče 1992. godine nad žrtvama srpske nacionalnosti. Na današnji dan 1995. godine u Bosanskom Petrovcu spojili su se 5. i 7. korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine na području Bosanskog Petrovca, ali i generali Atif Dudaković i rahmetli Mehmed Alagić. Tome je prethodilo oslobađanje Bosanskog Petrovca i Ključa u akciji Sana 95, nakon čega se krenulo u oslobađanje Sanskog mosta. Akteri ove operacije danas su se okupili u Bosanskom Petrovcu kako bi evocirali uspomene na jednu od najslavnijih akcija 5. korpusa. U Bosanskom Petrovcu je i naša TV ekipa. Aldijana, na koji način je obilježena godišnjica spajanja 5. i 7. korpusa? Dobro večer iz Bosanskog Petrovca. Da, Darmine, kako si kazao, nekolicina aktera septembarskih dešavanja 95. ovdje u Bosanskom Petrovcu okupila se danas na trgu u ovoj općini kako bi odala počast poginulim braniocima Bosne i Hercegovine i oslobodiocima Bosanskog Petrovca. Potom su obišli spomen obilježja i mezarja u i oko Bosanskog Petrovca, a nakon toga su otišli u Bišćane, dio Bosanskog Petrovca u kojem se i desilo to historijsko spajanje armijskih korpusa 5. i 7. i rukovanje generala Atifa Dudakovića i Mehmeda Alagića. Nakon spajanja, podsjetimo, general Dudaković je izvršio postrojavanje jedinica ovdje u Bosanskom Petrovcu, a nakon toga su krenuli u zajedničku akciju oslobađanja Sanskog mosta, koje je, kao što znamo, uspješno okončano 9. oktobra 1995. godine. Oni koji su danas bili ovdje u Bosanskom Petrovcu i podsjetili na ovaj važan datum u novijoj historiji Bosne i Hercegovine, svjedoče kako je iz godine u godinu sve manje ljudi na obilježavanju ovih važnih datuma. Ali oni kažu ne odustaju. Dok god su živi, dok god su tu, čuvat će uspomenu na herojsku borbu 5. korpusa i svojih boraca i obilježavat će, kažu, ove datume jer su ponosni na njihovo herojstvo. Poslušajmo njihove izjave.
samim ulaskom u Bosanski Petrovac našli smo ponosni danas da je suživot u Bosanskom Petrovcu saživio u punom smislu te riječi, da svi, bez obzira na vjeru, nacionalnost i tako dalje, zajedno živimo, zajedno radimo, borimo se zajedno za naš grad i mi smo ponosni da je to tako i nadam se da je došlo vrijeme da još to malo bolje unaprijedimo, naravno ne zaboravljujući i trenutke i ljude koji su dali svoje živote za ovaj grad i ovu današnju našu slobodu i današnji dobar život. Želimo njegovati ono što je peti korpus i sedmi korpus uradio za Bosansku Krajinu. Danas, pogotovo 20. septembar, dan kada su se spojili 5. i 7. korpus, kad se je ta istorija hrabri krajišnika ispisala upravo na ovom terenima, znači i dokazali da srčano, borbeno, svim onim što su oni osjećali u te 3,5 godine, jer su protjerani iz ovog istog Bosanskog Petrovca od strane agresora, vratili su se ponosno, znači onako kako treba, i oslobodili svima nama da danas uživamo ono što danas imamo. U ovim trenucima u sali Doma kulture u Bosanskom Petrovcu u toku je projekcija dokumentarnog filma Zagonetka Alagić, autora Avde Huseinovića. Sa mnom u društvu je upravo autor ovoga dokumentarnog filma, čovjek koji na pravi način dugi niz godina tematizira agresiju na Bosnu i Hercegovinu, govori istinu o svemu onome što se dešavalo u Bosni i Hercegovini u periodu od 1992. do 1995. godine. Gospodine Huseinović, film o generalu Mehmedu Alagiću je drugačiji od svih ostalih filmova koje ste do sada uradili, a uradili ste ih na desetine. Po čemu se ovaj film razlikuje od ostalih? Pa prije svega što je film koji obrađuje cijelu neku životnu priču rahmetli generala Alagića, od rođenja, školovanja, njegove vojne karijere u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, njegovog napredovanja i onda naravno perioda početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, kada on sticajem okolnosti ostaje na okupiranoj teritoriji. I tu je baš kao važna ta drama njegova preživljavanja, čak je bio i uhapšen, pa onda čudnim okolnostima oslobođen. I onda on negdje tek u januaru 1993. godine postaje oficir armije Republike Bosne i Hercegovine. Mnogi bi rekli kasno, jer već je nekih 7 mjeseci brutalna agresija bila već u jeku, ali on, kao što to njegovi savremenici, njegovi prijatelji, saborci kažu, vrlo brzo, za svega par mjeseci, i on je to sve nadoknadio i za par mjeseci krenuo je njegov put u legendu. Gospodin Huseinović, mene zanima što je vas motiviralo da ispričate ovu posve neobičnu priču o jednom vojskovođi. Osim po tome što je bio vojskovođa, vi ste na jednoj od svojih promocija rekli da je rahmetli general Mehmed Alagić bio jedan emotivac koji je beskrajno volio svoj rodni kraj. Više razloga. I on je uistinu jedna inspirativna biografija. Kazao sam, od tog nekog sirotinskog odrastanja, od teške borbe kroz život, kroz vojnu karijeru, a onda posebno ta njegova afirmacija u armiji Republike Bosne i Hercegovine, njegov dolazak u Srednju Bosnu će se pokazati prelomnim. Svega nekoliko mjeseci nakon njegov dolaska će početi rat sa Hrvatskim vijećem obrane u Srednjoj Bosni i mnogi će kazati, pitanje je kako bi to završilo na tom području, da sudbinski Alagić par mjeseci prije toga nije došao i da nije postavljen za komandanta operativne grupe Bosanska Krajina. A onda čovjek koji je predvodio velike vojne operacije, tako nekako neslavno i tragično završi. On je jedna tragična ličnost. A
kao što jednom akademik Filipović kazao u jednom intervju, radili smo film o Husein Kapitan Gradaševiću, većina naših najvažnijih ljudi u historiji su bili tragične ličnosti. A narod voli tragične ličnosti. Kada sve prođe, narod nekako najduže upamćen čuva te tragične ličnosti koje su apsolutno sve svoje uložili u dobrobit naroda i države. Zašto Zagonetka u naslovu filma? Zagonetka Alagić je jako simbolika iz više razloga, a meni je kao motiv, kao ideja poslužio jedan izvještaj srpskog oficira iz prvog krajiškog korpusa. Taj izvještaj je zarobljen tokom velike operacije Vlašić i onda on u tom svom izvještaju analizira Alagića kao komandanta i kaže Alagić je za nas zagonetka. Tako počinje taj izvještaj, tako on obrazlaže i zbog čega njegov način ratovanja da je specifičan, da nikako da ga ne mogu dešifrovati. Čak kad dešifruju, on vrlo brzo promijeni taj svoj stil dotarašnjeg ratovanja, pa koristi neke nove metode i zbog toga je tako za neprijatelja. A Boga mi za mnoge među nama je ostao zagonetka. Uradili ste, kako sam i kazala u najavi, na desetine dokumentarnih filmova koji svjedoče istini o agresiji na Bosnu i Hercegovini. Ispričali su vaši sagovornici priče koje, evo, do tog trenutka nikada se nisu mogle čuti u javnom prostoru. I poseban akcenat u svome radu vi ste nekako stavili na Bosansku Krajinu od Prijedora do Bihaća. Zanima me, da li je u pripremi neki novi dokumentarni film, neke nove neispričane priče koje će se svakako ticati ovog dijela Bosne i Hercegovine? Pa drago mi je da, evo kad godine prođu, pa ono kad pogledate malo retrovizor vremena, vi vidite da li je nešto vrijedilo. Najgledaniji naš film, i ubjedljivo sigurno najgledaniji dokumentarni film koji je urađen u bosansko-hercegovačkoj produkciji, Operacija Sana 95. To su milion pregleda. Radio sam priču Prijedorska polja smrti, Tomašica grobnica fudbalera, brojne druge filmove gdje je krajina obrađivana. Evo, prilika da najavim da ćemo, ako bude, naredne godine, u ljeto, u julu, 9. ili 10. jula ćemo vidjeti kad ćemo premijeru upriličiti, premijerno prikazati film o Biljanima, o genocidu Biljanima. Radim jedan film općenito o masovnim grobnicama i naravno Bosanska Krajina je pola filma. I ono što bi trebao početi raditi jeste također jedna nevjerojatna historijska drama, priča o herojima Galaje, o tom velikom podvigu ljudi koji su zarobili srpske oficire, vojnike i tako uspjeli doći na slobodnu teritoriju Bihaćkog okruga zone 5. korpusa, a onda nakon svog slavnog ratnog puta u zonu 5. korpusa kao oslobodioc se ponovo vrat u svoje Galaje i osloboditi svoja rodna mjesta. Gospodine Husajnoviću, hvala vam za ovaj kratak razgovor. Ja vam želim sreću i uspjeh u daljem radu i naravno dobre sagovornike koji će zajedno s vama govoriti istinu o agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Hvala vam, bilo mi zadovoljstvo. Cijenjeni gledalci, je bio ovo Auto Husajnović, jedan od najaktivnijih dokumentarista novije historije Bosne i Hercegovine. Podsjećam da se manifestacija nastavlja i sutra u 10 sati odavanjem počasti civilnim žrtvama rata na mezarima Rašinovac, Bijela i Gorinčani i Bravsko, a učenje Jasina bit će održano na mezarju kod biblioteke Skender Kulenović u Bosanskom Petrovcu. Toliko za večeras, toliko za dnevnik iz sale Doma kulture u Bosanskom Petrovcu. Su javili se Sabin Jušić i Aldijana Hadžihajdarević. Aldijana, hvala tebi i tvom gostu za izvještaj i informacije. U Gradskoj galeriji u Bihaću otvorena je izložba radova Mirsada Konstantinovića, jednog od talentiranijih umjetnika srednje generacije Sarajevske grafičke škole. Uprkos njegovoj preranoj smrti prije 15 godina, njegova umjetnička ostavština živi kroz raskošne grafike
koje su sada trajno smještene u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine. Ova umjetnička institucija, čuvar kulturne baštine, odlučila je podijeliti radove ovog virtuoza s Bihaćem, gradom s kojim dijeli plodonosnu saradnju već 35 godina. Mirsad Konstantinović već je u ranoj mladosti pokazivao nevjerovatnu strast prema grafici. Njegovi rani radovi bili su odraz njegove kreativnosti i duboke introspekcije, a s paletom tehnika kojima se služio pokazao je širinu i vještinu u grafici. Bio je učenik srednje generacije Sarajevske grafičke škole, čiji je idejni začetnik Bišćanin Dževat Hozo. Mirsad Konstantinović je jedan posvećenik grafike. On je bio predavač na Likovnoj akademiji u Sarajevu. Tamo je de facto i živio, radio, stvarao i nažalost prerano otišao sa ovog svijeta. Tako da je njegova kompletna ostavština likovna zatečena na akademiji. I onda smo u dogovorima sa dekanesom akademije procijenili da je Umjetnička galerija bolji dom za to njegovo ostavštinu. Bihećka gradska galerija, koja sama ima bogatu historiju, nezaobilazni je partner u širenju umjetničke baštine. I ova izložba prilika je za sve posjetioce da dublje razmisle o Konstantinovićevom stvaralaštvu i njegovom doprinosu umjetnosti. U gradskoj galeriji, dakle, jedna dugoročna suradnja i drago mi je da je ovo rezultirala jednom od značajnijih izložbi ove godine koju organizujemo u gradskoj galeriji. Dakle, radi se o jednom od najznačajnijih grafičara srednje generacije u Bosni i Hercegovini, koji je, nažalost, rano preminuo, pri nekih 15 godina. I ovo je izvanredna prilika da se upoznamo sa djelom Mirsada Konstantinovića, koji inače izlagao ovdje. Njegova djela kao pravi svjetionici u svijetu grafike s dubokim porukama i tehničkom virtuoznošću inspiriraju i nadahnjuju generacije umjetnika i ljubitelja umjetnosti. On radi apstraktno, ali istražuje u tehnikama grafičkim i istražuje u oblicima i u bojama. To nisu oblici koji su podražavalački, to su oblici iz njegove neke likovne geometrije gdje se on bavi odnosom boje i oblika na jedan zaista specifičan način. Ne znam nijednog našeg umjetnika koji je to radio na takav način. Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine postala je dom Konstantinovićevim djelima nakon njegove smrti. Grafička škola u Sarajevu, u kojoj je učio i podučavao, ponosno čuva uspomenu na njega kao na izvanrednog mentora i umjetnika. Toliko u večerašnjem dnevniku, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i povjerenje.